ministra unutarnjih poslova, gospodina Nikolu Milinu, glavnog ravnatelja policije. Ovih podataka vezanih u današnje uništenje droge. Dakle, danas ćemo uništiti pred povjerenstvom za uništavanje droge 2900 kg droge i 7999 predmeta, koja je ulične vrijednosti oko 60 miliona eura. 11.000, te raste zapravo veliki broj zapljena i to prvenstveno marihuane. Ono što bih danas samo kratko spomenula je aktualna tema. Droga je zapljene 2021. godine. To puno govori o našoj ulozi, znači i na razini Europske unije, zajedno s našim partnerima i našoj ulozi. Dođi.